Adrian, that was Sweden. It's my pleasure to see you for video conference. Yes, that is true. That is true. It's very good to see each other face to face. Minister of Health. Yes, what a pleasure to meet you. Good to see you. Wonderful. Very nice good. To meet you, Frau. So I hear that Montenegro is excellent. It's a great pleasure for us, because the Narodnegod Institute anniversary of the work of the institute, and he will be glad to explain the Centar za medicinsku mikrobiologiju, obzirom da je nivo bezbjednosti. The machine is related is in the inicijalni pod uvedena u Crnogoru 2007. godine. Mi smo ovu pandemiju započeli sa 50 uzoraka koje možemo optimalno nekoj vrijednosti. At the start of the pandemic, we were able to do it. Direktorka centra, a ovo je naš centar studiju. Uvažena predsjednice von der Leyen, poštovana ambasadorko Popa, uvaženi predsjedniče vlade, poštovani gosti. Zadovoljstvo mi je da vas pozdravim i ispred zdravstvenog sistema Crne Gore uputim riječi zahvalnosti za vrijedne donacije crnogorskom zdravstvu. Ovo je prilika da se ukratko podsjetimo svih sfera u kojima ste nam do sada pružili nesebičnu podršku i pomoć. Od nula vakcina i nula vakcinisanih krajem 2020. godine informišem vas da je Crna Gora do danas obezbijedila preko 820.000 vakcina protiv koronavirusa. Više od 50% punoljetnih koji se vakcinišu u Crnoj Gori dobilo je makar jednu dozu vakcine protiv koronavirusa, dok je preko 44% vakcinisano u cijelosti. Za mnoge neočekivano, ali kao posljedica posvećenog rada, Crna Gora je organizovala jedan od najefikasnijih procesa imunizacije protiv koronavirusa. Otvorili smo čak 130 vakcinalnih punktova na teritoriji čitave države, pa je prvih dana odziv prelazio 10.000. To je naš kapacitet usluge kom nam se divila i Evropa. Imunizacija je omogućena i u vakcinalnim autobusima. Uz to, obezbijedili smo i vakcinaciju u porodičnim kućama i firmama. Najbolji odziv za vakcinaciju zabilježen je kod građana koji imaju 55 i više godina. Ove kategorije su vakcinisane od 50% do 70%. Najslabiji odziv, kao i svuda u svijetu, je kod građana koji imaju od 19 do 35 godina i upravo će oni biti u fokusu kampanje ministarstva u narednom periodu. U kompletnom procesu nemjerljiv doprinos daje Evropska unija. Pomoć koju smo do sada dobili iznosi preko 55 miliona eura. Kao što vidite na slajdu, pomoć se ogleda kako kroz direktnu budžetsku podršku, tako i kroz sredstva za izgradnju klinike, nabavku vakcina, laboratorijske opreme i mnogih drugih aspekata.
Najvažniji projekat u okviru programa je izgradnja i opremanje novog objekta za dvije klinike, klinike za infektivne bolesti i klinike za dermatovenerologiju. Ukupan budžet za ovu namjenu je 8,5 miliona eura, a projekat se 100% finansira iz fondova Evropske unije. Nova zgrada će se sastojati od donjeg nivoa, prizemlja i dva gornja sprata. Ukupna bruto građevinska površina iznosi 5530,29 metara kvadratnih, a neto površina bez donjeg nivoa 3504,25 metara kvadratnih. Pripremljen je tenderski dosije koji je proslijeđen delegaciji Evropske unije na odobrenje. Nakon sastanka sa njenom ekscelencijom Kristinom Oanom Popom i saradnicima, tenderski dosije je u finalnoj fazi pripreme. Očekujemo da bi tender mogao da bude objavljen tokom četvrtog kvartala 2021. godine, idealno već u oktobru mjesecu. Na ovim fotografijama možete da vidite budući izgled objekta u kom će se nalaziti obje klinike. Osim klinika, u okviru Kliničkog centra Crne Gore izdvajamo i sledeće važne projekte. Izgradnja zgrade Centra za kontrolu i prevenciju zaraznih bolesti sa operativnim centrom za vanredne situacije uz nabavku potrebne opreme. Nabavka opreme za mikrobiološke laboratorije i renoviranje relevantnih laboratorija prema najvišim evropskim i svjetskim standardima. Jačanje otpornosti zdravstvenog sistema i odgovor na pandemiju i epidemiološke rizike COVID-19. Nabavka laboratorijske opreme, kompleta za ispitivanje i potrošnog materijala za istovremene analize velikog broja respiratornih uzoraka za otkrivanje COVID-19, što je i predmet današnje posjete institutu. Izdvajamo i ugovor o grantu EU for Health, doprinos dostupnosti i pristupu vakcinama protiv COVID-19 u Crnoj Gori, čija je vrijednost 2.431.357 eura. Bespovratna sredstva predviđaju nabavku vakcina koje je odobrila Evropska agencija za lijekove, kao i nabavku pomoćne opreme za skladištenje vakcina, ali i troškove u procesu promocije imunizacije. Ministarstvo zdravlja već sprovodi aktivnosti nabavke vakcina kroz ovaj grant, kroz bilateralne i trilateralne sporazume, kao i aktivnosti na pripremi specifikacija za nabavku opreme. Aktivnosti se sprovode u direktnoj saradnji sa delegacijom Evropske unije, koja pomaže Ministarstvu zdravlja u sprovođenju aktivnosti putem komentara i sugestija i pojašnjenja tokom implementacije. Kroz projekat EU IF18, koji je potpisan 2020. godine, rešavana je neposredna zdravstvena kriza isporukom medicinskih uređaja i materijala, maski, zaštitne opreme, respiratora i rengenskih dijagnostičkih mašina. Tada je nabavljena oprema vrijedna 3 miliona eura. Ugovor je realizovan. Doprinos Evropske unije u okviru projekta jačanje kapaciteta za nadzor COVID-19 u Crnoj Gori iznosi oko 300.000 eura, a potpisan je i ugovor o kontribuciji i sa Svjetskom zdravstvenom organizacijom. Cilj ovog projekta je pravovremena detekcija slučajeva, efikasan odgovor i kontrola epidemije. Osim toga, Ministarstvo zdravlja Crne Gore je pripremilo aplikaciju i poslalo je na dalju proceduru u delegaciju Evropske unije u vezi sa Fondom solidarnosti Evropske unije. Ukupan iznos dodijeljenih sredstava je 199.505 eura. Ova sredstva smo opredijelili za pokrivanje dodatnih troškova medicinskog osoblja koji ulažu značajne napore u borbi protiv COVID-a. Kao što ste i sami ranije naznačili, pandemija je maraton, a ne sprint. Crna Gora će svoju obavezu ispuniti kao što vi to činite, na pravi način, a jedini pravi način je evropski način. Uz podsjećanje da Crna Gora već ima nacionalni digitalni sertifikat koji je sadržajem istovjetan EU digitalnom sertifikatu, a s ciljem da se više nikada ni jedna lokalna epidemija ne pretvori u svjetsku pandemiju, Crna Gora u okviru svojih mogućnosti radi sve da ubrza proces vakcinacije, a osim toga nadamo se dobrim vijestima iz Brisela. Mi očekujemo povratnu informaciju u vezi sa pridruživanjem naše države EU digitalnom sertifikatu. To je jedan od alata u procesu savladavanja pandemije.
EU digitalni COVID certifikat će, kako se nadamo, biti prvi dokument Evropske unije, kog će naši državljani koristiti ravnopravno sa vašim državljanima. Crnogorsko zdravstvo u tom smislu bit će dio Evropske unije, vjerujemo, i prije zvaničnog prijema kom se cijelo društvo raduje. Hvala vam puno. Digital certificate is a huge success. We have now 45 countries connected to it in 4 different continents, and it's working really good. It's fast, it's modern, it's digital, and it gives you, of course, the precise information that you need, for example, for tourism or traveling. It's really hard restriction on pandemic times. So, but my respect that I could see what is a work in progress and what has to have achieved. So a lot of topics that represent the healthcare sector and will reward the excellent work healthcare workers are doing. I mean, we know how much we owe them, the doctors, the nurses, the hospital staff, the institute staff, and therefore the least what we can do is give them better working conditions by at least good equipment, so this also will happen.